Poštovani gledalci televizije Živinice, srdačan pozdrav želimo iz gradske dvorane u Živinicama gdje očekujemo početak utakmice 21. kola rukometne Premier lige Bosne i Hercegovine u kojem se sastaju domaći Konjuh i gosti iz Sarajeva ekipa Bosne. Ovo je ujedno i derbi 21. kola. Obzirom da se radi o drugoplasiranoj ekipi u prvenstvu, trenutno to je Bosna Sarajevska i četvrtoplasirana ekipa Konjuha sa 40 bodova, dakle 5 bodova manje od drugoplasirane Bosne, ali ne samo zbog te činjenice, nego ekipa Konjuha i Bosne su jedina ekipa u Premier ligi Bosne i Hercegovine koji trenutno imaju po 5 uzastopnih pobjeda. Dakle, svi 5 pobjeda u proljetnom dijelu prvenstva zabilježili su i jedni i drugi. Šta reći o ovoj utakmici? Dvorana je ispunjena do skoro posljednjeg mjesta. Zaista ovo će biti prava poslastica za sve ljubitelje rukometa. Uvijek kada Bosna igra sa Konjuhom, to je zaista dobra utakmica i sjajna rukometna predstava. Ja ću na početku sastave timova saopštiti i jedne i druge ekipe. Evo ovako, za goste nastupaju Damir Efendić na golu, zatim tu su Dragan Kontić, Vedran Delić, Anur Burnazović, Dinko Dedović, Adis Hrbat, Tarik Vranac, Edo Mehinagić, Haris Bračković, Josip Perić, Elis Memić, Anes Bečić, Muhamed Zulfić, Damir Halilković, Elmir Građan i Tarik Dedajić. Trener je Zuhtija Korkarić i pomoćnik Fuad Malagić. Za domaće sastav, dakle domaći, Sidi Komerović na golu. Zatim tu su Mihret Husić, Armin Alijagić, Mirnes Muhić, Semir Memić, Adnan Jaškić, Boris Mišić, Miloš Krečković, Elvis Pešić, Nermin Smajić, Haris Begić, Gafar Hadžiomerović, Adnan Tufekčić, Amer Zildžić, Senad Suljanović i Nedim Šarić. Trener je Daniel Riđić sa pomoćnim trenerom Emirom Hadžiabdićem. Sudijski par večeras to su Dražen Begić i Andrija Knezović. Delegat ovog susreta je Dražen Stevanović. Večeras sa mnom, kao i svaki put do sada, moja desna ruka i nekadašnji reprezentativac Bosne i Hercegovine i dugogodišnji igrač Konjuha Admir Aljić. Ovo je iznimna prilika da pozdraviš gledaoce naše i da kažeš nešto o ovoj utakmici. Prije svega dobro večer i drago mi je da vidimo ovako veliki odaziv publike na večerašnju utakmicu, jer ovo je zaista jedan derbi, sigurno derbi prvenstva i mislim oni koji nisu večeras u gradskoj dvorani da su zažali što neće biti tu. Očekujem jednu izuzetno dobru utakmicu, što to ova dva kluba pokazuju u drugom dijelu sezone, znači bez poraza jedan i drugi tim, znači bit će jedna izuzetno dobra i muška utakmica. Da, ja ću reći i to da je Konjuh do sada u ovih 20 utakmica u prvenstvu postigao 559 golova, to jest skoro 28 golova po utakmici, a primili su 485 golova. Najviše golova rukometaši Konjuha postigli su na utakmici protiv Kozare kada su pobjedili sa 38-25. Inače, najmanje golova postigli su Gračanici protiv ekipe Gračanice kada su izgubili sa 23-21. Konjuh je do sada samo jednom postigao 30 golova tačno i to se desilo u pobjedi nad Zrinskim 30-29. Preko 30 golova rukometaši Konjuha postigli su 5 puta ove sezone. Ekipa Bosne nešto je efikasnija od Konjuha, oni su u 20 utakmica postigli 657 golova, skoro 33 gola po utakmici, čak 98 golova više od Konjuha, ali zato su primili 550 golova, dakle 65 golova više od Konjuha. Počeo je susret u gradskoj dvorani u Živinicama. Prvi napad za domaće. Reći ću i to da je gol razlika na strani gostiju. Bosna ima plus 107, dok Konjuh ima plus 74. Napad je Konjuha, da vidimo
kako će završiti ovaj prvi napad. I jedni i drugi su zaista optimistični kada je u pitanju ovaj susret. Rukometaši Konjuha su skoro pa ubjeđeni da će večeras slaviti, dok također pomoćni trener Fuad Malagić, pomoćni trener Bosne, rekao je da će ovo biti jedna teška utakmica, prije svega dobra, ali vjeruje također da će Bosna doći do pobjede i da će se izboriti u Ligu 4. No, vidjet ćemo. Prvi napad još uvijek, dakle, traje napad Konjuha. Lopta za Krečkovića. Evo šanse da se poentira, da, tako je. 1-0 vodi Konjuh, ide odmah na drugoj strani, odmah poravnanje. Zulfić je postigao gol za Bosnu. Za izjednačenje, 1-1 dakle. Zildžić i Zulfić su strelci. Novi napad Konjuha. Aliću, ekipa Bosne je podmlađena za razliku od nekadašnjih, kada su imali dobre rezultate, kada su igrali Ligu prvaka. Ta je bila starija generacija. Pa ekipa Bosne je podmladila dosta ekipu, znači ovo su sve momci, domaći igrači, izdanice rukometnog kluba Bosna, dok je Bosna u prethodnim godinama imala, znači, taj neku politiku kluba da je dovodila strance tu i potrošila mnogo para, odlično. Kakav pogodak! Tufekčić postiže gol uz pomoć Brečke, odbila se lopta i završila u mreži, ali na drugoj strani odmah poravnanje. Odmah poravnanje, ponovo Muhamed Zulfić, drugi njegov pogodak. Pogodak za Bosnu. Treći pogodak Muhameda Zulfića, on je najveća opasnost za domaće i ovo je prvo vodstvo Bosne, 3-2. I bit će popravni, prilika za izjednačenje. Zildžić postiže pogodak, Zildžić svoj drugi na utakmici. Ali će pravo pitanje je u stvari ko je ovdje zapravo favorit u ovom susretu. Jedni i drugi su optimisti, ali ako gledamo prijašnje rezultate, Bosna je sigurno favorit, međutim mnogi bi dali šansu Konjuhu zato što je domaćin. Pa da vam kažem, prije svega Bosna je prije svega medijski više pokrivena od Konjuha, to moramo vidjeti. I oni se više oglašavali da idu na pobjedu ovdje u Živincama. I ja sam siguran u to da oni nisu došli. Odlično. Gafar Hadžiomerović, prvi njegov gol na utakmici, rezultat je 4-3. Oni sigurno nisu došli u Živince ove da se predaju, znači to je jedna mlada, perspektivna ekipa. I vidimo evo da među njima imamo 4 mlada reprezentativca Bosne i Hercegovine. Jedan od njih je Zulfić koji nam je dao za sada 3 gola, znači taj momak koji igra na desnom krilu, taj momak nam je dao 3 gola. Imamo Perića na srednjem beku koji je kapiten mlade reprezentacije Bosne i Hercegovine, izuzetan igrač. Imamo na pivotu Građana jednog izuzetno dobrog momka, znači to je jedna mlada ekipa. A ovdje evo šta sam primijetio, znači na postavljenom napadu ne mogu da probiju tako našu odbranu, Konjuhovu odbranu, a oni zato igraju brzi centar, da dobiju te lagane golove. Evo vidimo, Konjuh igra odličnu odbranu, znači tu je Bosna Sarajevska, mislim da u minusu što se tiče tog dijela napada. Evo odličan blok, znači Perića da odmah šutira, brz šut, imamo odbranu Sidi kao Merović. Odlično. Evo prilike da se poetira, tako je, Amer Zildžić. Treći njegov gol na ovoj utakmici. Amer Zildžić postavlja 5-3 za Konjuh. Gafar Hadžiomerović pa Tufekčić, evo Smajić, ponovo Tufekčić šutira silovito, ali odbrana Damira Efendića
Na ovu nastavku opet napad za Konjuh. Još 20 sekundi do isteka kazne za Jaškića. Evo prilike sada. Gol 6-3. 6-3, ali to Smajić. Smajić ostavlja za Gafara Hadžiemerovića. Evo sad prilike za Arisa Begića koji postiže svoj prvi gol na ovoj utakmici. Aris Begić postavlja rezultat 7-3 za Konjuh. Pa ja se nadam da će tu biti veća razlika. Evo imamo igrača više u terenu, znači isključen je igrač sa brojem 5 kod Bosne Sarajevske. I sad je nama ovo prilika dobra da odijem, da se odlijep. Odbrana Sidika Omerovića i došli su domaći do lopte. Evo Arisa Begića. Yes! Pogađa Aris Begić i to maestralno. Fantastičan pogodak. 8-3-5 razlike vodi Konjuh. Opet sada su prokličali svi. Timeout traže gostujući trener. Pa evo pogledajte šta se uradi kad odigramo kolektivno. Znači tu smo Smajić je presekao jednu loptu. Prvo je Sidik odbranio, Omerović odbranio jednu loptu. Zatim se Smajić tu izborio za loptu do Memića. Memić je zaista nesebično odigrao asistencijom za Begića. Jednim šarafom je Haris podigao publiku na noge i klupa Bosne je bila prisiljena da uzme timeout za 5 razlike recimo za Konjuh. Da, jako lijep početak, jako lijep start na samom početku utakmice, već vode sa 5 razlike, to je ogromna prednost. Tako da ne, znači vrlo bitno je sada da samo nastavimo ovakvu igru, znači vrlo teško je sad Bosni se vratiti nakon ovih 5 razlike. Imamo još 17 minuta do kraja, znači, ali oni znači moraju stići 5 razlike, a mi smo tu veću prednost. Samo trebamo nastaviti ovakvu dobru odbranu i sve će biti okej. Za Bosni Dedović sada ispala je lopta tamo, ali dolazi do rukometaša Bosne Muhameda Zulfića koji postiže 4. svoj gol na ovoj utakmici. Nevjerovatno, 4 gola postigla je Bosna večeras u dosadašnjem toku utakmice i sva 4 gola postigao je Muhamed Zulfić. Inače, sjajan rukometaš. Sjajan igrač, mislim, to je on pokazao igrama u reprezentaciji, mladoj reprezentaciji. Mislim da nema podršku ostalih kolega, on je jedini za sada raspoložen. Imamo Perića koji zaista to lijepo vrti na sredini, on je taj organizator igre. Još uvijek nije iskorišten, na našu sreću, znači nije iskorišten Građan, ali to je zasluga, znači 2 trojke tu, znači Tufekčića i Memića koji igraju izuzetnu odbranu i nisu dozvolili, znači, Građan da se razigra. Da, vidjeli smo ovu predvišnju situaciju gdje je Jaškić pogodio prečku, no ovaj put nisu ni gosti iskoristili svoj napad, sudijski timeout je u pitanju. I evo to Zulfić je tamo malo se povrijedio, nadamo se da neće biti problema za njega, da će moći nastaviti ovu utakmicu. 8-4 vodi Konjuh. Vrlo bitna stvar, znači da probamo sada dati gol u ovom momentu, što bi nam puno značilo. Da vidimo, hoće uspjeti, neće uspjeti u svoj namjeri. Kako je Sidik Omerović ovo pratio sve fino i presekao kontraakciju, ali ovo je šteta. Nakon ovakve presečene akcije, evo sada brzog napada za goste i to je gol. Evo poderan je dres tamo, žali se gostujući igrač. Halilković postigao je prvi gol svoj na ovoj utakmici, 5. za Bosnu, ali morat će promijeniti dres Halilković. Napad na drugoj strani, brzi napad Bosne i pogodak sada Zildžić, Krečković, sada ubrzavaju domaći, lopta sjajna za Krečkovića, odlična prilika i to je asistencija za Arisa Begića koji postiže svoj 3. gol. I on ne preža ni od čega, znači on daje sebe 100% i 120% u nekim utakmicama. Damir Ferdić, njegova 5. odbrana na drugoj strani. Ovo je pogodak
Dajića. Smanjili su gosta 2 raza. Sad Smajić kod lopte, Smajić traži prostor za udarac. Ipak bilo je to proigravanje, međutim opet suci prekidaju igru, to jest lopta je za Koljuh. Ponovo sada Smajić. Ponovo Smajić, ovo je bio popravni šut za njega. Njegov drugi gol na ovoj utakmici. Rezultat 10-7, ponovo plus 3. Imali brze kontre, Krečković, gol. 12-8. 12-8, Krečković. Miloš Krečković, čovjek koji je rođen u Šapcu. Rekao sam to već na početku. Ovo je prekršeno nad Jaškićem. Jaškić sjajno, lijepo je to uradio za Gafara Hadžiomerovića. Treći njegov gol na utakmici, 13-9. Zildžić, Tufekčić, pa opet Zildžić, sada Smajić. Evo prilike da se gol postigne i to je urađeno. Jaškić, Spegić na liniji 7 metara, zaustavlja njegov udarac. Damir Efendić, njegova 8. odbrana večeras. Šansa sada na drugoj strani, Sidiko Merović, 13. odbrana. Bravo za Sidika, kontra na drugoj strani, ponovo uzvraća odbranom Damir Efendić. Odbranili se naši, Sidiko Merović brzo, ide lopta na Jaškić, evo prilike sada i gol! Gol Miloš Krečković! Miloš Krečković, 18-14, ide Konju na 4 razlike. U ruku klubu Bosna su svjesni da je Jaškić veliko pojačanje za naš tim. Od njega se dosta očekuje, naravno, ali ovo je šut Miloša Krečkovića. Ovo je šut Miloša Krečkovića koji je završio u mreži gostiju u nastavku, brzo opet to, ali i druga strana također. Evo sada Tarika, Dajića u napadu. Njegov udarac zaustavio je Sidiko Merović, ali je li dosuđen sedmerac? Da, sedmerac i 2 minuta, znači. Evo, nismo uspjeli ni iskomentarisati, znači, šta se sve desilo u 30 sekundi. Imali smo dobru odbranu, znači, prije toga je Krečković, znači, odlično, znači, ušao hrabro sa desnog krila, znači, preko dvojke tamo, ili halfa, kako hoće da nazovemo, šutirao hrabro i postigao gol. Posle toga smo imali probijanje igrača Bosne i Sarajevske. Imali smo loptu, znači da to odemo na 4 razlike. Pogrešno bačeno kontakt, smo presekli, evo imamo sada ponovo 2 igrača manje na terenu. Evo sreća nije dosuđen sedmerac. Znači, svega je se dešavalo u zadnjih 20 sekundi. Trebamo igrati do kraja, nemamo mi tu još 5,5 minuta do kraja. Bolji smo, trebamo da pobijemo, samo to trebamo još završiti tih 5 minuta do kraja. Evo Sidika Omerovića. Evo Sidika Omerovića. Njegova 16. odbrana večeras. Ide Tufekčić. Pogađa Tufekčić. Evo imamo sada 5-5 da vidimo ko će se bolje snaći. Haris Begić. Jako lijepo je ovo uradio Haris Begić. 21-18 vodi Konjuh. Na drugoj strani postiže Dedović, čini mi se gol za Bosnu. Dakle, uzvraća odmah. 21-19 je sada rezultat. 57 minuta je proteklo u gradskoj dvorani u Živinicama. 2 razlike ima Konjuh. 3 minute, nešto manje od 3 minute do kraja. Prilika se ode na plus 3, onda će u nastavku biti lakše igrati. Puno lakše. Bilo bi dobro da zaista postignemo gol u ovom napadu. Evo lijepe akcije, a profitira na svoj konto. Upisuje Gafar Hadžiomerović. 22-19. Konjuh ima plus 2 i prilika možda da se ovdje u ovom napadu riješi utakmica.
mislim da je utakmica već riješena, da je utakmica gotova, da je... Smajić za Begića, Begić još jednom, opet pogađa Begić, opet pogađa Begić, 23-20, ovo je pobjeda Konjuha, poštovani gledalci, u nastavku Sidnik brani, ali nije uspio i u nastavku akcije odbraniti udarac Hrbata, ali to sad nije bitno. 23-21, dva razlike je za Konju i da vidimo, ponovo će Bosna sada igrati odbrana igrača. Želi da ipak stignu, ako je to moguće za njih, da stignu ovaj rezultat. Vjerovatno oni će igrati presing, oni će probati da igraju, evo, ali mi imamo igrača više, veliku prednost, evo. Evo prilike da se riješi sve i to je učinjeno. Tufekčić postiže gol za 24-21 Konjuha. Gotovo je ovdje. Posljednji 20 sekundi utakmice. Konjuh već slavi. Možemo vidjeti klupu Konjuha kako već slave pobjedu ovdje u Živinicama. 24-21. Ovdje je sve riješeno. Svi samo čekaju da istekne vrijeme. Bosna možda želi da postigne gol u nastavku. Evo to je. Kraj utakmice, poštovani gledalci, veliko slavlje u gradskoj dvorani u Živinicama. Veliko slavlje u derbiju 21. kola rukometne Premier lige Bosne i Hercegovine. Konjuh je bio bolji od Bosne rezultatom 24-22. Aljiću, završni tvoj komentar ovako. Pa evo što da kažem, prije svega bi čestitao igračima, navijačima koji su zaista zdušno vodili rukometaši čitave utakmice. Čestitke Danielu Riđiću, treneru, pomoćnom treneru, prije svega čestitke igračima na terenu. Vrlo važna pobjeda u derbiju, znači Bosna je došla jedna dobra, izuzetno mlada ekipa, perspektivna ekipa koja će sigurno puno značiti u narednim godinama BiH rukometu, ali mislim da je Konjuh večeras bio, ne da mislim, siguran sam da je Konjuh bio puno bolji rival večeras, da je više htio pobjedu od same Bosne. Još jednom čestitke momcima, evo oni to znaju i proslaviti, svaka čast. Jedna izuzetna utakmica, jedna izuzetna atmosfera u gradskoj dvorani i rekao sam na početku utakmice, ono ko nije večeras bio ovdje, zažal će sigurno. Sjajno slavlje ovdje, poštovani gledalci, rukometaša, a i njihovi navijača. Veliku podršku imao je Konjuh u večerašnjem susretu, zaista. I evo ja ću još samo da kažem da Konjuh ovom pobjedom možda ide čak i na treće mjesto, jer Derventa igra večeras u Prijedoru, ne znam kako je završen taj meč, ali ukoliko Derventa ne dođe do pobjede u toj utakmici, Konjuh će zauzeti to treće mjesto. Poštovani gledalci, reći i to da u sljedećem kolu Konjuh dakle ide u goste Derventi, upravo toj Derventi, to će biti još jedan derbi tog 22. kola. Taj susret igra se 21. ovog mjeseca. I šta reći za kraj? Odjavljujemo se. Svako vam dobro želimo i veliki pozdrav od Admira Aljića i Muamera Nokića.